U protekla 24 časa na COVID odeljenjima u Čačku preminuo je jedan pacijent VT 1948. godište iz Čačka. U trećem talasu korona epidemije u Moravičkom okrugu do sada je preminulo 187 osoba, od kojih je 137 iz Čačka. Na COVID odjeljenjima hospitalizovana su 183 pacijenta, u respiratornom centru smešteno je 15, od kojih je 5 na respiratorima. U protekla 24 časa na COVID odjeljenje je primljeno 12 pacijenata, na kućno lečenje otpušteno 17, a dva su transportovana za Beograd. U plavoj hali smešteno je 12 pacijenata. U prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije zabeležena su 194 pregleda, od čega su 84 prva. Od 298 uzoraka pristiglih testova, u Čačku je evidentirano 58 pozitivnih, Lučanima 7, u Gornjem Milanovcu 13 i u Ivanjici 8.